na koordinacije boračkih udruženja i saveze federacije bi sa protesta ispred zgrade vlade federacija, vi ćete reći da se slažete s tim, dana 15.12.2016. godine. Tražimo od vlade bi da nas vrate u prava koje smo imali prije stupanja na snagu zakona o prijevremenom povoljnijem penzionisanju branilaca odbrambeno-oslobodilačkog rata od 2013. godine. Pod dva, tražimo od vlade federacije da se odmah utvrđeni prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o prijevremenom povoljnijem penzionisanju branilaca odbrambeno oslobodilačkog rata, a koji je jednoglasno utvrdila vlada interresorne radne grupe, uputi u parlamentarnu proceduru. A to je ono o čemu sam vam pričao ranije. Pod tri, ukoliko se ne udovolji našim zahtjevima, tražimo od premijera vlade federacije bi Fadla Novalića, ministra za socijalni rad i politiku Veske Drljače, ministra financija Jelke Miličević i direktora fonda Pija Mija da podnesu ostavke. Pozivam sve učesnike protesta da učenje Fatihem minutom šutnje ili na drugi prikladan način odamo počast šehidima i poginulim braniteljima Armije Republike Bosne i Hercegovine i HVO-a. Ukupan iznos koji je oštećen 11.800, od toga oko 4.000 pripadnih HVO-a, ostalo su pripadnici Armije BiH. Ovdje su mi rekli oštro. Mi ne bi predstavljao, već sam predstavljen. Mi smo...